15 stanovnika Drljana stiče praktična i teorijska znanja iz oblasti socijalnog preduzetništva i poljoprivredne proizvodnje, a u okviru prekograničnog IPA projekta Socioagro, koji u tom naseljenom mestu organizacija Kathaz iz Segedina i fondacija Poverelo iz Hajdukova realizuju 2 godine unazad. Za potrebe plasteničke proizvodnje u okviru projekta Socioagro od juna prošle godine zaposleno je 5 stanovnika iz Drljana. Među njima je i Mile Almaši, koji se inače 13 godina bavi uzgojem kupusa. Zahvaljujući ovom projektu odvažio se da i sam započne ovaj vid poljoprivredne proizvodnje. Počeo sam i javnu foliju da napravim i eto, kupio sam neku malu foliju od 150 kvadrata. Imao sam sad jednu usev papriku, sam imao jako sam bio zadovoljan. Hoću sad rani paradajz da postavim, ako mogu u martu, ili kupus u foliju, a posle ću opet da stavim papriku. Pa znate kako, pa to čovjek dok je živ uči. Treba od svega naučiti nešto. U plasteniku izgrađenom na poljoprivrednom zemljištu Fondacije Poverelo pre 10 dana posejan je spanać koji je trenutno u fazi nicanja. Osim praktičnog rada u plastenicima, polaznici obuke potkovani su i teorijskim znanjem o procesu gajanja paprike, kupusa, paradajza i spanaća u plasteničkim uslovima. Današnji dan posvećujemo tehnologiji gajenja spanaća. Kao što znamo, u ovom plasteniku spanać dolazi kao zimska kultura i mi ćemo danas da pređemo preko cijele tehnologije gajenja, preko osnovnih stvari što treba da se zna o biljci, počevši od nje, pa preko tehnologije gajenja, od setve, đubrenja, pripreme zemljišta, od odabira semena i naravno preko bolesti i o kondicijama koje treba da se održavaju u plastenicima, kao što su temperatura, norme navodnjavanja i ostalo. Usevi ove plasteničke proizvodnje upotrebljeni su u humanitarne svrhe. Fondacija Poverelo ima 3 lurko kuće u Vojvodini, pod čijim okriljem se nalazi 70 siromašne dece. Većina poljoprivrednih proizvoda korišćena je upravo za potrebe kuhinje lurko kuća. Projekat će se završiti 1. januara. Ali pošto smo ovo sve izgradili tu, mislimo da nećemo završiti da funkcioniše plastenik, tako da radit ćemo i nakon projekta. To je i cilj inače da kad se završi projekat i onda da ima posla tu i da se radi, tako da van projekta ćemo isto raditi tu, tako da imat ćemo posla. Projekat je usmeren ka porodicama koje imaju finansijske poteškoće i za cilj ima da osnaži lokalno stanovništvo tako što će im pružiti neophodna znanja za pokretanje sopstvenog posla ili unapređenje postojećeg. Razvijanjem preduzetničkih sposobnosti učesnici će biti osposobljeni da upravljaju rizikom, da procenjuju neophodna ulaganja i uštede koje mogu ostvariti u svom poslovanju.